Među aktivnostima na podizanju standarda populacije koja je u trećoj životnoj dobi nije samo povećanje penzija, već i povećanje obima zdravstvene zaštite i banjsko-rekreativnog liječenja, kaže Dragoljub Kitonjić, predsjednik gradskog odbora Prijedor Sindikata penzionera Republike Srpske. Visina penzije, najniža u regiji, najniža u Evropi, bez obzira na sve pohvale, oni koji misle da je to dosta, penzioneri smatraju da to nije dovoljno i da sindikat kao organizacija koja štiti i nastoji da poboljša socijalni položaj penzionera je isključivo najaktivniji i najzaduženiji da to radi. I to ćemo u buduće i raditi. Osnivanjem ovog sindikata penzioneri Srpske dobili su svog reprezentativnog pregovarača u zaštiti njihovih interesa sa socijalnim partnerima, poručio je Mirko Ćurčija, potpredsjednik sindikata penzionera Republike Srpske i predsjednik regionalnog odbora. Radi efikasnijeg i boljeg rada i komunikacije sa ministarstvima u Banja Luci i ostalim organima, mi smo sjedište prenijeli u Banja Luku. Imamo nekoliko opštinskih odbora koji nam već radi u Republici Srpskoj. Dosta nam je jedno među najaktivnijim opštinski odbor u Zvorniku. Imamo u Trebinju rade, u Bijeljini, u Istočnom Sarajevu, sve u bazi formiranja. Evo, ovih dana ćemo formirati, pokriti Kozarsku Dubicu, Novi Grad i Kostajnicu. Trenutno, da dopunim gospodina predsjednika, trenutno u Prijedoru mi brojimo negdje oko 30 do 50 članova, ali svaki dan se to članstvo i povećava, a i možemo vam reći da je i veliko interesovanje. Penzioneri okupljeni u ovom sindikatu će tražiti mjere protiv rada na crno, sive ekonomije, kriminala i korupcije, te pokretanje privrede i nova zapošljavanja.